Ruski sistem za elektronsko ratovanje Krasuha primorava ukrajinske borbene avione da napuste borbene misije kroz intenzivno ometanje svih sistema avionike u avionu, rekao je informisani izvor za RIA Novosti. Prema rečima sagovornika, sistem za elektronsko ratovanje Krasuha može u potpunosti da potisne elektroniku ukrajinskih borbenih aviona. Kao rezultat toga, avioni oružanih snaga Ukrajine vraćaju se u bazu koristeći orijentire jer im navigacija otkazuje. Krasuha može uticati na neprijateljsku elektroniku na udaljenosti do 150 km. Ranije 13. septembra Rumod je izvestio da sistemi za elektronsko ratovanje Krasuha teraju vazdušne ciljeve koji lete na izuzetno malim visinama kako bi izbjegli radarsko i vizualno otkrivanje, kako bi se sakrili i izložili sistemima protivvazdušne odbrane. Postoje dokazi koji ukazuju na to da je Rusija pojačala upotrebu svog hvaljenog sistema Krasuha i da ga koristi mnogo agresivnije. Rumod je još u junu 2022. izvestio da se sistem Krasuha koristi za sprečavanje radarskog snimanja bojnog polja ukrajinskim malim dronovima, ali nije bilo izveštaja o ometanju velike snage. Zaslepljivanje avionike na letelici zahtjeva mnogo električne energije.